Kada se jednom budu pravile analize, kada se iz neke povijesne udaljenosti bude odgonetalo to čudo bosanskog otpora, naći će se, siguran sam, da je tajna bila negdje u dušama ili karakteru ljudi. U čemu je bila tajna, znaju sigurno i naši generali koji su također ponos Armije Republike Bosne i Hercegovine. Sa nama je danas general Atif Dudaković. Pozivam generala Dudakovića da nam se obrati. Poštovani i dragi suborci, veterani našeg rata, ratni vojni invalidi, roditelji, supruge, djeca, boraca, Bosanci i Hercegovci, čestitam vam dan naše armije. Čestitam vam iz srca, gledajući vas, a i informišući se, kad sam krenuo ovamo, ko je naš načelnik, kakva je općina Novi Grad, ne mogu, a da ne kažem da govorim razumom i glavom i srcem. I spoje se emocije i razum. Malo prije smo čuli riječi našeg predsjednika, čudo bosanskog otpora. I to je tačno. U tim tektonskim društvenim promjenama 90. godina, kada je pao Berlinski zid, kada je nestao taj čuveni veliki Varšavski ugovor i Sovjetski savez, na prostoru bivše Jugoslavije također se desile velike promjene. Mi se sjećamo onih velikih mitinga od Gazimestana, Beograda, Crne Gore, Novog Sada, pa milionskog skupa u Beogradu, uzvikivanje parola i tako dalje. I ja sam odobrio skup u Zagrebu, tad se pojavio neko ko je suprotstavio se politici Miloševića. Godinu dana kasnije sjetimo se skupa u Sarajevu, gdje su nošene Titove slike. Tamo su bile parole hoćemo oružje, a kod nas hoćemo mir, nećemo rata. To je naš narod. Kada je Bosna i Hercegovina priznata kao nezavisna republika, tada je počela otvorena agresija. Ali prije toga u Bosni 1991. godine na 1992. formiraju se srpske autonomne oblasti. Djeluju paravojne i parapolitičke snage. Formiraju se hrvatske zajednice. Bosna i Bosanci i Hercegovci traže mir. Naš predsjednik predsjedništva putuje, razgovara, moli za konfederaciju ili federaciju. Ne, rat je bio neizbježan. Malo prije na ovom filmu vidjeli smo zapovijest o čišćenju aerodroma. Vojnim enciklopedijama i riječniku ne postoji riječ vojna čišćenje. Postoji u higijeni, ali u vojci ne. A mi dobro znamo od koga čišćenje, od muslimana. Pa očistiti ono, pa terminologija i slike mladića tuci po Velušićima. To je bio njihov plan. Spominje se Srpska republika Bosne i Hercegovine. U dogovorima, u planovima nema Bosne i Hercegovine. Pa analizirajući suđenje Šešelju, i meni je žao što i sud Hagu nasjeda na ideologiju, a to je li ili nije velika Srbija. Je li on bio
propagandor ili moralni podstrekač nekih akcija, slanje dobrovoljaca, nije to u pitanju. U pitanju je rušenje ustavno-pravnog poretka države Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući patriotima, zahvaljujući Bosancima i Hercegovcima, oni koji su znali i nisu znali, patriotske snage, Patriotska liga, Zelene beretke, dobrovoljci, teritorijalna odbrana i ne zaboravimo MUP Republike Bosne i Hercegovine, stao je na stranu i da odbrani život. Život naš koji je bio ugrožen. I istinski stvorena je armija. Ovdje, malo prije, na displeju sam vidio, ulazi komandant brigade iz Srebrenice koji se zove Vejz Šabić. Pa sam vidio još tu Pelka, pa mnoge heroje. Pa ne mogu da se ne sjetim kroz faze kroz koje smo prolazili. Kad sam rekao komandant brigade iz Srebrenice sa svojim borcima se probio 110 kilometara iz tog obruča. Mi u tim fazama smo imali etničko razdvajanje. Da, Slovenija, većina Hrvata je otišlo u hrvatsku vojsku, JNA je već postajala srpska. Mi koji smo živjeli u toj Jugoslaviji, to je za nas strašno bilo iznenađenje. Vidiš kako se sistem raspada, a ne možeš ništa. JNA je imala ustavnu ulogu. Mi smo vidjeli da nema, a ne možeš ništa da uradiš. 1993. godine u našoj armiji ja sam doživio ponovo odvajanje, ali sad po teritorijalnom principu. Iz komande korpusa, iz 5. korpusa, 2 brigade su otišle u Kladušu, kod nekog tamo Fikreta Abdića. Suština mojeg sada govora je odbrana domovine koja se zove Bosna i Hercegovina. Odbrana naroda koji želi Bosnu i Hercegovinu. Danas je centralna manifestacija bila u Rajlovcu i ne mogu da ne budem sretan, ne mogu da ne budem ushićen kad sam vidio mlade vojnike sa oznakom Bosne i Hercegovine. Kad sam vidio mnoge ljude, znači da smo mi pobjedili. Armija je prošla kroz faze svoje organizacije, strukturiranja 93., 94., 95. godine. Formirano je 7 korpusa, divizije. Međutim, mi ne smijemo zaboraviti. Bilo je heroja koje pamtimo. 1720 Ljiljana. Ali bio je jedan Fikret Abdić, pa je bio jedan Juka Prazina koji je otišao iz armije u HVO, pa ako su Kladučani bili uz Fikreta Abdića, došao je jedan Đedović, kod njega oficir, pa je došao i jedan Zulović, ali to su naše slabosti. Tako da, na borbenom planu, naših 6 zaštićenih zona je bilo, ili moramo da kažemo 6 koncentracionih logora, gdje su narod natjerali. Vidjeli smo da bez čvrste organizacije nema otpora, nema života. Naša namjenska industrija proizvodila je od metka do rakete, pa svako naše mjesto imalo je u određenim količinama i namjensku proizvodnju. Ko je to proizvodio? Naši ljudi koji su znali to. Već 92. godine među nama ovdje sjedi Fazladić, brigadir general koji je osnovao naše vojno školstvo.
pa naši unutrašnji obračuni. Ne zaboravite da 1993. godine u Sarajevu je bila na određen način pobuna koju je riješio MUP i armija. I armija je narasla u respektabilnu vojnu silu. Na političkom planu politika predsjednika Izetbegovića je ipak pridobila međunarodnu zajednicu. Imali smo dosta prijatelja. Tako da nije slučajno da je Bosna bila poznata širom svijeta. Kad zaista kompariramo našu armiju, 5. korpus je zarobio kompletnu jednu brigadu Fikreta Abdića. Kompletan korpus te Srpske krajine Banijski predao se Hrvatskoj vojsci. Srpska vojska nije zarobila ni jednu našu jedinicu. Nijedan komandant nije se predao sa vojskom svojom Srbima. To je moralna, to je odlučujuća veličina naših ljudi. Vi koji ste prošli kroz borbu, a i ja sam, nešto sada razmišljam. Gledao sam mnogo ranjenih, teško ranjenih. Nikad nisam primijetio da naš borac urliče i jauče. Ne, nego stisnuti zuba. Tako. Mi ćemo, prolazili smo kroz brojne izazove. I danas nama prijete. Nije svejedno. Pored poteškoća u Srbiji, nedaleko odavde otvara se škola Srbija. Dolazi premijer vlade Srbije, otvara. Pa se otvara dom studentski sa imenom Karadžića zločinca, koji je dobio doživotnu robiju. Koje su to poruke? Izdržat ćemo mi to. I da znaju naši protivnici. Nikada više nećemo biti u položaju oko kojeg će se pogađati kao na pijaci. I tekako ćemo znati da odgovorimo i možemo da odgovorimo. Dragi prijatelji, posebno pozdravljam načelnika općine, a ovi koji istražuju malo fenomen slučajnosti i ovo okupljanje već drugi put koje prerasta u manifestaciju nije slučajno. Općina Novi Grad je preko 120.000 stanovnika i najveća u Bosni i Hercegovini i to je naš potencijal. To je vrednovanje rezultata i čuvanje tekovina našeg rata. Jednog dana ovi mladi ljudi, da li bili u Mostaru, Bijeljini, Banja Luci, Bihaću, Sarajevu, ja sam se malo raspitao ovdje i vidim da ima svuda i Hercegovaca, iz Žepe, iz Posavine i krajišnika moji. Šta je to Bosna i Hercegovina? Nije to samo teritorija, čuli smo, čovjek je glavni faktor. Ljudi Bosne i Hercegovine, a ljudi koji imaju svoju mjeru. Znači, neko je dobar, neko nije dobar. Neko dobro radi, neko loše radi. Mi moramo imati neke orijentire. Ja bih volio da svi mladi budu kao naš Amel Tuka, kao naš Džeko, koji postižu vrhunske rezultate. Samo su te mjere i to mjere. Imamo i grešaka, nekad treba i zažmiriti, jer i put do džehennema popločan je dobrim namjerama. Ali, pitaće se ko se to borio za Bosnu i Hercegovinu. Da ne nabrajam u prošlosti. Kroz naše Sarajevo prošao je i Latas, prošao je i Jure Francetić, i Morača general, i Mladić, ali mi obilježavamo 15. april, Dan armije Bosne i Hercegovine. A Bosna i Hercegovina, kao uređena država,
tri konstitutivna naroda. Mi želimo kažemo, Evropu. Ne Evropu, neku virtualnu, nego sa jasnim zakonima. Jasno je nama i u srcu. Republika Srpska je stvarnost, je društveno-politička kategorija, ali je pitanje kakva Republika Srpska. Nije problem u policiji, neka ima brojno stanje, ali da ta policija štiti javni red, mir, da štiti zakone, da štiti čovjeka. Tako da vi koji ste u parlamentu, da li je zaštita onda ako na privatnoj imovini majke Fate još je izgrađena crkva? Je li to u redu ili nije u redu? Pa ćemo postaviti pitanje ako je srušeno 612 džamija. Ko je srušio i kako je srušio? Pa ako je u pitanju i zločina, mora da bude po mjestu, vremenu. Nije jednostavno slušati 700 u Zvorniku, 300 u jednoj jami, 400 u jednoj jami i tako dalje i tako dalje. Naš narod je to prebrodio i šta na kraju reći? I koje su poruke? Da mi moramo čuvati, poštovati vrijednost koja se zove znanje, da moramo poštovati i imati neke, ja bih rekao, nepromjenjive veličine, a to je država, to su naše institucije i to smo mi sami. Dragi prijatelji, hvala vam što ste došli. Mi ne možemo promijeniti iskustva. Nemamo više ni prostora, ali svaka država njeguje, štiti, čuva, podržava svoju vojsku. Pa ovo je primjer kako mi čuvamo našu armiju, a nadam se da ćemo više pažnje pokloniti i čuvanju naših boraca koji su već sve stariji i ne mogu zaraditi svojim radom sredstva za svoj život. Želim vam sve najbolje i da se češće ovako okupljamo. Hvala vam. Mi smo prošle godine imali želju da Dan armije obilježimo sa velikim brojem naših boraca, a što više je to moguće. Imali smo malo straha da li ćemo baš moći okupiti ipak 1500 ljudi na jednom mjestu u radnom danu. Nije toliko ni jednostavno, ali evo i prošle godine i ove godine, hvala Bogu, vidim da doživljavamo taj datum kao nešto važno i kao evo priliku i da se vidimo jedni sa drugima, da se prisjetimo onoga što je bila armija Republike Bosne i Hercegovine i da nam to bude jedan zalog, jedna opomena za vrijeme u kojem živimo i za vrijeme koje dolazi. Što se tiče armije Republike Bosne i Hercegovine, zaista je to nešto na što se sa ponosom trebamo sjećati. Radi se o najslavnijem i najvažnijem dijelu naše historije. Ono što je danas sigurno da nije bilo te armije Republike Bosne i Hercegovine, ne bi bilo ni države Bosne i Hercegovine. Bilo je i drugih vojski koje su po Bosni ratovale. Nažalost, sticajem okolnosti danas neke od njih imaju i penzije i plate od te države, ali ne bi imali ni države ni njih da nije bilo ove jedne, a to je armija Republike Bosne i Hercegovine. Ona je zaista jedan veliki podvig našeg naroda. Iako smo mi prije imali jednu armiju koja se zvala narodna, ono u što smo se svi mogli uvjeriti i što je vjerovatno najveća odlika armije Republike Bosne i Hercegovine je da ona bila prava narodna armija, izašla iz naroda, stvorena nevjerovatnom brzinom. Zaista je nevjerovatno kako brzo se uspio narod organizovati, kako u ovim novogradskim naseljima od Alipašina i Padinskih dijelova općine Novi Grad, tako i širom Bosne i Hercegovine. Nekoliko stvari možda je karakteristično za armiju Republike Bosne i Hercegovine koje nisu karakteristične za druge vojske, kakve nisu se dešavale na drugim ratištima, možda nisu ni dio vojne doktrine, a i to u stvari govori o tome kako je armija bila narodna. Ono što je bila činjenica vezana za armiju Republike Bosne i Hercegovine, a veže se za njezine komandante, jeste da oni nisu komandovali sa daljine, nisu komandovali sa komandnih mjesta koje su bile daleko od linija. Svi komandanti armije Republike Bosne i Hercegovine bili su na prvoj liniji odbrane zajedno sa svojim borcima. Nažalost, veliki broj ih je zbog toga i poginuo, ali ono što je sigurno njima davalo autoritet i snagu i ono zbog čega im je narod vjerovao je to što su stalno bili
na prvoj liniji odbrane, što su stalno bili ispred tog naroda i to je sigurno doprinijelo tome da ljudi imaju povjerenje u tu našu armiju Republike Bosne i Hercegovine. Prema vojnoj teoriji i doktrini to tako ne bi trebalo biti, ali kod nas je tako bilo. Također jedna interesantna stvar vezana za armiju, ovdje u Sarajevu je to mi je rekao jedan čovjek, jedan naš general koji se bavio vojnom istorijom, koji je izučavao razne ratove. On kaže da nije video da je negdje u istoriji tako brzo, za samo možda mjesec dana, da je narod opjevao heroje. Mi smo imali na samom početku rata, tek što je to krenulo, narod je pjevao o Dini Magodi, o našem Saji, Viteškoj brigadi i tako dalje. Znači to da narod opjeva svoje heroje u istoriji je bilo nezabilježeno da se desi tako brzo. I takva armija Republike Bosne i Hercegovine izrasla iz naroda. Njen najveći adut i najveća snaga je u stvari bila moralna snaga, je bila hrabrost ljudi koji su ratovali i uspjeli su da otmu oružje koje nisu imali i da odbrane ovu državu danas ovakvu kakvu mi imamo, ali da ostave priliku nama da je pravimo boljom. Puno bi to lošije izgledalo da to nije bilo tako. Ja sam i prošle godine pominjao na ovom mjestu kako izgleda neorganizovana armija. Naša je, hvala Bogu, bila organizovana. Ali imamo priliku sada gledati neke ratove u svijetu koji se vode u Siriji, Iraku i tako dalje, gdje se apsolutno ništa ne zna. Ne zna se ni ko ratuje s kim, ni ko protiv koga i tako dalje. Ali to je zato što ne postoji organizacija kakva je postojala ovdje, što ne postoji vertikala od političkog rukovodstva države kakva je kod nas bila sa rahmetli predsjednikom Izetbegovićem, generalštaba koji je bio podređen civilnoj komandi i oružanih snaga i zatim svih vojnika u vertikali koji su funkcionisali. Danas je ovdje s nama i general Dudaković koji je komandovao 5. korpusom. Zaista je fenomen da jedan veliki dio naše armije koji je potpuno fizički odvojen bio od Sarajeva, da je u potpunosti u komandnom lancu armije Republike Bosne i Hercegovine. Sve ono što je predsjednik dogovorio u Ženevi ili negdje drugo, mogao je on da dogovara u ime ljudi sa kojima se nije imao vremena ni prilike ni sresti, ni vidjeti, ali su imali svijest šta znači biti jedno, šta znači biti prava strana. Kolegica u najavi je nešto rekla vezano za Novi Grad i u filmu koji smo gledali imali smo prilike vidjeti scene, autentične arhivske snimke sa ratišta iz Novog Grada. U Novom Gradu se je ratovalo od prostora Žuči, Sokolja, Bačića ili Rajlovca, Neđarića, Mojmila, sve do naselja Dobrinja gdje se je nalazio tunel iz kojeg je takozvani tunel spasa koji je bio jedina veza u Sarajevu. Zapravo puno toga je bilo u Novom Gradu. Tu je bio smješten na Mojmilu i vodovod od kojeg je zavisio život grada. Radio televizija Bosne i Hercegovine, njena zgrada, puno je značila u ratu i u Novom Gradu je bilo oko 25.000 vojnika gdje su zaista izvojevane velike pobjede i kako one odbrambene kod nekoliko napada na Sokolje, Mojmilo, Dobrnju i tako dalje, tako i ove bitke u kojima se osvajalo i pobjeđivalo. Plato brda Žuč koji je oslobođen u toku rata je otprilike površine cijele slobodne teritorije Sarajeva kakvo je bilo. Zapravo jedini prostor na kojem se napredovalo na Sarajevskom ratištu, na kojem se značajnije napredovalo je plato brda Žuč koji je oslobođen 8. juna i u kasnim bitkama koji sada obilježavamo kao dan odbrane općine Novi Grad. Ono što ja mogu reći danas, a vjerujem da znate, da biste se i vi složili sa tim, da svi oni koji su napadali na Novi Grad ne bi baš bili sretni da vide u kakvom je on stanju danas. Mislim da svoj cilj nisu postigli, nisu ako Bog da ni što se tiče cijele države, ali on sigurno bolji nego onog dana kada su ga oni napadali. Danas se u Novi Grad ulazi autoputem, danas se u Novom Gradu grade nove škole, saobraćajnice, danas imamo najljepši park u Sarajevu koji nosi ime našeg heroja rahmetli Safeta Zajke, imamo izgrađene biciklističke staze, imamo puno te infrastrukture. Skoro smo bili ovdje u jednoj zgradi blizu ove dvorane u kojoj živi majka rahmetli Semira Frašte i to je zgrada u koju sada umivamo jednom novom i lijepom fasadom. Ako Bog da, tako će biti i sa drugima, ali sigurno je da je ovaj narod i ovaj grad i ova općina uspjela da se odbrani od svega onoga što je bilo namijenjeno. Ja smatram da ono što je armija Republike Bosne i Hercegovine radila u ratu i hrabrost koja se pokazala treba biti opomena nama koji danas živimo, koji vodimo svoje poslove ili državne poslove, da budemo barem
dijelom toliko dobri u tim svojim poslovima kao što su bili i naši heroji. Ja sam samo načelnik općine Novi Grad, mislim da sam malo oduljio, izvinite mi zbog toga, radije ću kao i vi slušati naše borce, generale i oficire Armije Republike Bosne i Hercegovine za koje je planirano da se obrate u nastavku programa, a bit ću sretan da se družimo i u narednom periodu. Prije svega planirano je da 8. juna obilježavamo dan odbrane općine Novi Grad ili dan pobjede na brdu Žuč. Ove godine bi to prvi put trebalo biti na Golom brdu platovu koje je općina Novi Grad otkupila zemljište i planira izgradnju velikog spomen obilježja. To je prostor na koji može da stane 5 do 10 hiljada ljudi i ja se nadam da će nas u tom broju, ako Bog da, nekad u budućnosti biti gore na platovu brda Žuč. Hvala vam što ste me slušali sa pažnjom i još nam jednom čestitam dan Armije Republike Bosne i Hercegovine 15. april. Hvala vam. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine suočeno sa prijetnjom 8. aprila 1992. godine donosi odluku o proglašenju neposredne ratne opasnosti na teritoriji Bosne i Hercegovine i odluku o formiranju teritorijalne odbrane. Sve naoružane grupe i jedinice branilaca dobijaju naredbu da se do 15. aprila 1992. godine jave u svoje općinske i regionalne štabove i stave pod jedinstvenu komandu i taj dan, 15. april 1992. godine, obilježava se kao zvaničan dan osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Formiranjem Armije Bosne i Hercegovine sve organizovane snage i svi patrioti stavljaju se pod jedinstvenu komandu, ostvaruju se prvi borbeni uspjesi, zaustavlja se agresor i oslobađa se privremeno zaposjeduta teritorija. Jedinice se okrupnjavaju, odredi i bataljoni u maju i junu 1992. prerastaju u brigade, a nekoliko mjeseci nakon toga formiraju se i korpusi. Stvara se jaka i organizovana armija koju uvažava i agresor i međunarodna zajednica. I na području općine Novi Grad jedinice se okrupnjavaju, formiraju se brigade, tako da na području općine tokom odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992-1995. 4 brigade imaju svoje zone odgovornosti, to su 101. motorizovana, 5. motorizovana, 102. motorizovana brigada i 2. viteška motorizovana brigada. Ove brigade tokom agresije u periodu 1992. do 1995. vode borbe za odbranu Sarajeva na njegovim južnim, jugozapadnim, zapadnim i sjeverozapadnim kapijama. Pomenut ćemo samo odsudne borbe za odbranu Dobrinje, aerodromskog naselja, prilazi obezbeđenje Sarajevskog tunela Spasa DB, odbrana brda Mojmilo, zatim odbrana tenkoprohodnih pravaca na Stupskom brdu, Otesu i Azićima, odbrana Sokolja i odbrana i oslobađanje šireg rejona brda Žuč. Daljom transformacijom armije tokom 1994. i 1995. godine formiranjem divizija pripadnici ovih brigada čine udarnu pesnicu 143. lahke brigade, izviđačko-diverzantske čete 12. divizije kopnene vojske, a sve u sastavu prvog korpusa armije BiH. Pored Sarajevskog ratišta, pripadnici ovih brigada učestvovali su u pobjedama armije na Igmanskom, Bjelašničko-Treskavičkom ratištu, Crnoriječkom i Fojničkom ratištu, a pod kraj rata učestvovali smo i u pobjedama 5. korpusa u Krajini. Kroz ove brigade sa područja općine Novi Grad prošlo je oko 25.000 pripadnika armije. Svoje živote u temelje slobode i nezavisnosti Bosne i Hercegovine ugradilo je oko 2.000 šehida i poginulih boraca. Znatno veći broj je ratnih vojnih invalida, njih 3.000 ostvario prava preko općinske službe za boračku zaštitu. Za svoj doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine tokom odbrambeno-oslobodilačkog rata 200 pripadnika armije sa područja općine Novi Grad Sarajevo odlikovano je najvećim armijskim priznanjem Zlatni ljiljan, a jedina smo općina koja je iz svojih redova iznjedrila 2 heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata, rahmetli Safeta Hadžića i rahmetli Safeta Zajka. Tokom odbrambeno-oslobodilačkog rata armija je zaustavila napredovanje agresora, oslobađala privremeno zaposjednutu teritoriju, spriječila namjere za progon i nestanak bošnjačkog naroda, vodeći velike bitke i ostvarujući pobjede u Sarajevu, Mostaru, Goraždu, Gradačcu, Teočaku, Bihaću, Žepi, Kalesiji,
Bjelovarničko-Treskavičkom, Crnoriječkom ratištu, Vozući, Ozrenu, Vlašiću i veličanstvene pobjede u Krajini. Sve to bez činjenja ratnih zločina, ubijanja i progona nedužnih civila, kao i bez rušenja bogomolja. Ako je i bilo izolovanih incidenata od strane onih koji su se udaljili od sistema rukovođenja i komandovanja armije, državno rukovodstvo i armija su i tada smogli snage i mudrosti da se obračunaju sa pojedincima u svojim redovima. Kako je bilo na teritoriji koju je kontrolisao agresor, najbolje govore podaci o pronađenim i još nepronađenim masovnim grobnicama, podaci o mučenjima, silovanjima, porušenim crkvama i džamijama i konačno o tome zorno govori podatak o presuđenom genocidu nad bošnjačkim narodom u Srebrenici. Armija BiH po svom sastavu je bila multietnička, po svom karakteru narodna i antifašistička, a po borbenim dejstvima koja je izvodila bila je odbrambeno-oslobodilačka. Zato svi mi možemo biti ponosni što smo bili njeni savremenici, učestvovali u njenom osnivanju i bili njeni pripadnici. Na kraju još jednom želim da vam se zahvalim na dolasku i da pozdravim ovakav pristup općine Novi Grad Sarajevo obilježavanju jednog od najvažnijih datuma u novijoj historiji Bosne i Hercegovine, to jest Dana Armije BiH. Ovakvim obilježavanjima i okupljanjima odajemo dužnu počast najboljim sinovima Bosne i Hercegovine koji su položili svoje živote za njenu slobodu, a istovremeno otimamo od zaborava istinu o agresiji na BiH i istinu o časnoj ulozi Armije BiH u odbrani svoje domovine. Vi, dragi učenici koji vas ovdje vidim u velikom broju, na ovakvim mjestima i obilježavanjima, treba da čujete i ono što možda u svom obrazovnom sistemu ne možete čuti. Da pamtite i ne zaboravljate ove istine. Da se napajate patriotizmom i ljubavlju prema svojoj domovini, da učite i marljivo radite i svojim znanjem i radom doprinesete tome da žrtve koje su podnijeli vaši očevi i djedovi ne budu uzaludne. Sretan nam dan Armije Bosne i Hercegovine. Hvala vam. Ovo je naš dan, dan u kojem imamo pravo da se radujemo, jer je ovo dan u kojem je rođena najslavnija, najčasnija, najhrabrija i najodvažnija armija u posljednjih 400 godina ovdje na krvavom Balkanu. Zbog toga svima vama od srca čestitam Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine. Draga moja djeco, dragi učenici, hoću da vas podsjetim na riječi rahmetli predsjednika Izetbegovića, koji je naš vrhovni komandant i mi to stalno s ponosom ističemo, da vaša borba za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu je kroz vaše obrazovanje i vaš odgoj. Trudite se da budete najbolji u svemu, da budete najbolji učenici, sutra studenti i da odgovorne dužnosti koje vam budu povjerene izvršavate najsavjesnije i da znate da je rahmetli predsjednik Izetbegović kazao: ako želimo da sačuvamo cjelovitu, nedjeljivu Bosnu i Hercegovinu, da svako naše dijete, svi vi morate vrijediti za troje. Pogotovo vi koji ćete biti na odgovornim funkcijama, gdje se te funkcije dijele po nacionalnom ključu. Jer Bošnjak koji se bude nalazio na odgovornoj funkciji mora obavljati ono što mu je zadatak i mora obavljati posao one dvojice koji još uvijek govore da ovu domovinu ne osjećaju svojom domovinom. Još jednom, neka vam je sretan Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ako ima ljepote u ovom danu armije, onda je ovaj potez novogradske politike sa
načelnikom Efendićem i predsjedavajućim nešto što je ono što kažu stari ljudi, masnoća po pilavu. Hvala vam što ste nam omogućili da se družimo, da se vidimo, da popričamo. Hvala gospodinu Tajbu kao čovjeku koji je sve to uvezao u neki lanac druženja pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine i svima vama od srca čestitam Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ja vam neću pričati o Dobrinji, Dobrinja je neispričana priča. Hvala dragom Bogu da smo mi preživjeli i da je Dobrinja ostala u okvirima u kojim je i danas. Hoću da vam kažem nešto što morate da znate. 26. avgusta 1939. godine Bosna je pala šutke. Podijelili su je kako? Pitali su kako ćemo da to podijelimo. Kaže, tamo gdje ste vi većina, uzmite sebe. Tamo gdje smo mi većina, uzet ćemo nama. A tamo gdje su muslimani većina, smatrat ćemo da i nema. To se ponovilo i u ovom ratu kad je predsjednik Tuđman pokušao da prepadne predsjednika Izetbegovića, pa mu je kazao, znaš gospodine Izetbegoviću, mi možemo taj plan ponovo ponoviti. Tad mu je predsjednik rekao, kako ćete to ponoviti? Pa kaže, kako smo to uradili 39. Jest, tad je bio Spaho, a danas je tu Alija Izetbegović i 200.000 pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. 200.000 posebno odabranih Bošnjaka. 200.000 ljudi koji su obični ljudi, u mahalama bili obični, nezapaženi ljudi. U ovom ratu su pokazali svoje herojstvo i pokazali veličinu bošnjačkog čovjeka. Da taj obični mahalski ili seoski čovjek na koga niko nije adute davao, pokazao se kao najbolji borac na linijama Armije Republike Bosne i Hercegovine. To treba cijeniti od Smaje Šekala, od Safta Zajke, od Ramiza Salčina, od Mehdina Hodžića i mnogi neznani heroja koji su dali svoje živote za ovu Bosnu. Za ovu Bosnu. Danas se neki igraju sudbinom Bosne. Ne mogu se igrati sa nama. U ovu Bosnu je utkano 200.000 ubijenih ljudi, 800 srušenih džamija, 1000 granata je palo na ovu Bosnu, 1000 sela je uništeno, 1 milion ljudi je raseljeno i Bosna je opstala. Opstala i ona će opstati dok god na ovom prostoru Bosne i Hercegovine ima ljudi poput vas, poput vaših sinova, vaših očeva i rahmetlija koji su svoje živote ugradili u temelje ove Bosne. Šta je veličina? Niko danas ne želi to da priča. Nama je čast i Allahova pomoć što je ova Bosna natopljena krvlju šehida. I ako nas šta u ovoj Bosni čuva, onda nas čuva ta krv šehidska. Ona nije bez veze. Ti šehidi koji su dali svoje živote za ovu Bosnu su najveća vrijednost Bosne. I to treba cijeniti. Treba našu djecu odgajati. Rekao je Muderis, na kakav način? Treba im ukazivati greške. I treba se čuvati. Kažu, neka arapska poslovica stara kaže, narod kad ide kroz životni put, ispred sebe ima znakove. Ti znakovi ga vode na dobro ili na zlo. Ko prepozna te znakove, iza sebe ostavlja tragove. Molim dragog Boga da ova generacija Bošnjaka ostavi tragove i u političkom i u nekom drugom smislu, a mi, borci Armije Republike Bosne i Hercegovine, ostavili smo tragove u Bosni i Hercegovini.